Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite novosti televizije Prijedor. Evo i koje su najvažnije vijesti dana. Nakon rebalansa budžeta Srpske, veća novčana primanja i subvencije u privredi i poljoprivredi. Iz korita rijeke Sane ronioci izvadili minu. Prijedorčani mjerili šećer u krvi u pokretnoj ordinaciji na Malom trgu. Brojnim sadržajima obilježen Dan muzeja Kozare. U subotu na Prijedorskom aerodromu 30 letjelica izvodi spektakl. Ministar financija Republike Srpske Zora Vidović izjavila je da će budžet Republike Srpske rebalansom koji je u pripremi biti povećan za oko 310 do 320 miliona maraka i da je povećanje usmjereno na plate, penzije, boračka primanja te sva socijalna davanja. Druga strana je povećanje izdvajanja za privredu, to je subvencije u privredi i u poljoprivredi, negdje oko 40 miliona se povećavaju te subvencije do kraja godine. I naravno imamo i jednu stavku koju smo odvojili da bi u narednom periodu, znači bez obzira na ova sad povećanja, usmjerili to prema stanovništvu na jednokratne pomoći s obzirom da je inflacija zaista visoka. Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske prešao je na novi sistem obračuna penzija i već od 26. maja počeće obradu majske penzije kako bi bili spremni za njenu isplatu. Direktor ovog fonda Mladen Milić je ukazao na značaj reforme penzijskog sistema po redovnosti isplate penzija i sredstava potrebnih za isplatu te poboljšanje strukture korisnika prava. Da istaknem da smo prilikom obračuna aprilske penzije po prvi put u istoriji Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske prešli 60% korisnika prava na starosnu penziju, dakle u ukupnoj strukturi, a po prvi put je također i smanjen procenat ispod 13%, dakle 12,97% kad su u pitanju korisnici prava na invalidsku penziju. Isto tako došlo i do smanjenja procenta korisnika prava na porodičnu penziju. U industrijskoj zoni Celpak u Prijedoru izvršena je ugradnja donjeg nosivog sloja asfalta saobraćajnice C106. Saopštili su iz kabineta gradonačelnika Prijedora. Ovo je projekat grada Prijedora vrijednosti oko 850.000 maraka, a finansira ga Vlada Republike Srpske. Nakon ovih radova očekuje se ugradnja gornjeg sloja asfalta i postavljanje horizontalne signalizacije. Saobraćajnica prolazi pored preduzeća koja zapošljavaju oko 200 radnika u ovoj industrijskoj zoni. Rijeku Sanu Prijedorčani uglavnom zovu krajiška ljepotica, ali i u ljepoti se ponekad kriju opasnosti, pogotovo kada neodgovorni pojedinci u vodotoke bacaju eksplozivna sredstva. Kod manastira Klisina jedna takva opasnost izvađena je danas iz rijeke Sane, a to je mina ručnog bacača M57. Uz podršku Republičke uprave civilne zaštite, deminerskog tima i pripadnika specijalne antiterorističke jedinice Republike Srpske, akciju vađenja mine ručnog bacača iz rijeke Sane organizovala je gradska civilna zaštita. Ronioci koji su izvadili minu kažu da su nakon višegodišnjih aktivnosti ovakvi poslovi za njih postali rutina, ali da uvijek postoji opasnost za one koji su u dodiru sa neeksplodiranim sredstvima. Posao je opasan, s obzirom da se radi sa eksplozivnim sredstvom, znači sama riječ, eksplozivi su, pogotovo što je stariji, to je njegovo stanje nestabilnije, tako da nikad ne znate, vrlo je opasno. Stručnu pomoć i podršku uklanjanju neeksplodirane mine iz korita rijeke Sane pružila je Republička uprava civilne zaštite, koja je organizovala ronilački tim i pripadnike specijalne antiterorističke jedinice za obezbjeđivanje plovnog puta. Radi se o eksplozivnom sredstvu, o mini ručnog bacača M57. Pa evo, trenutno taj naš kombinovani tim, znači medicinski tim, ronilački tim i tim za uklanjanje eksplozivnih sredstava radi trenutno na pregled površine. Kad pronađemo to sredstvo, bit će procijenjena njegova opasnost i tako da ćemo organizovati akciju uništavanja.
Stručnjaci koji su učestvovali u vađenju zaključili su da se radi o ručno bačenoj neeksplodiranoj granati, a ne ispaljenoj iz ručnog bacača, što je jedan od uslova da se može staviti u drveni sanduk i transportovati do poligona na Manjači, gdje će biti uništena. Akciju vađenja mine organizovala je gradska civilna zaštita, iz koje apeluju na građane da više ne bacaju ovako opasna sredstva u Sanu. Jedan od uobičajenih zadataka, mada svaki zadatak koji se dešava i radi na vodi je za nekoliko stepeni složeniji i opasniji od zadataka koje radimo na površini, tako da koristim ovu priliku možda da ponovo, po ne znam koji put, apelujemo na naše građane da eksplozivna sredstva iz privatnih posjeda ne odbacuju u vodotoke i u prirodu, jer nam to stvara velike probleme. S druge strane, imamo otvoren put da se ta sredstva prijave nadležnim organima i vrlo brzo da ih na bezbedan način uklonimo. U gradskoj civilnoj zaštiti kažu da je u posljednje dvije decenije bilo intervencija na 1400 lokacija i da je tom prilikom, pored velike količine tromblona i raznih drugih eksplozivnih sredstava, uništeno preko 5000 ručnih bombi. Više stotina Prijedorčana iskoristilo je danas priliku da besplatno izmjeri nivo šećera u krvi u pokretnoj ordinaciji na gradskom trgu. Nažalost, sve više građana boluje od dijabetesa i uzima inzulinsku terapiju. Brojni dijabetičari, ali i radoznali prolaznici, došli su da provjere šećer u krvi u dijabetološkoj ordinaciji na točkovima. Da ova bolest sve prisutnija među građanima, potvrdile su izmjerene vrijednosti. Svako jutro inzulinsku terapiju prima Prijedorčanin Zoran Baštinac. Disciplina je, kako kaže, veoma važna da bi se šećer držao pod kontrolom. Ja sam dijabetičar, inzulin primam tip 2, 10-15 godina, ali terapija pomaže. Udruženje dijabetičara Prijedora broji preko 2000 članova i taj broj je u stalnom porastu. Mnogi od njih iskoristili su priliku da danas besplatno izmjere nivo šećera. Veliki odziv građana, ovdje su naši pacijenti iz udruženja, oni su već upoznati sa prevencijom i mjerenjem šećera i veliki se broj odazvao. A bilo je dosta pacijenata koji nisu znali da imaju povećan šećer u krvi, pa smo i otkrili danas veliki broj, nažalost, takvih pacijenata. Prva dijabetološka ordinacija na točkovima rezultat je regionalnog projekta kompanije PharmaMac iz Sarajeva. Ideja se rodila 2018. godine, a nastavljena nakon pandemije virusa korona. Do sad su obišli više BH gradova i zadovoljni su odzivom građana. Radimo širenje svijesti građana o bolesti dijabetesu i posljedice koje on nosi sa sobom. Tu smo radi prevencije građana također. Prijedorčani su dobili korisne savjete o tome kako da žive sa dijabetesom, a za oboljele je važno da pravilno koriste terapiju, fizičku aktivnost, te da se pridržavaju načina ishrane. Danas se obilježavaju Međunarodni dan i Noć muzeja. Brojne sadržaje tim povodom priredio je i Prijedorski muzej Kozare. Međunarodni dan muzeja obilježen je nizom aktivnosti. Počelo je istorijskim časom o postanku Prijedora, zatim je nastavljeno obilaskom značajnih istorijskih lokacija u našem gradu, pokaznom radionicom ženskog ručnog rada te predavanjem na temu arheološkog lokaliteta Donja Kozica. Materijal koji ćemo predstaviti jeste sa prošlogodišnjih iskopavanja u oktobru. Na tom lokalitetu riječ je o nekropoli iz kasnobronzanog doba, koja se nalazi u neposrednoj blizini gradine, to jest naselja, višeslojnog naselja iz perioda preistorije, kasne antike i kasnog srednjeg vijeka. Uvijek je dobro da se ponovi i da neko nauči. Naravno, postoji neka indicija da ćemo to organizovati više puta, ne samo za dan muzeja, jer je šteta da to djeca ne nauče, što kaže gospođa Marija. Nikad se ne zna kad će od tog znanja nešto da ustreba za bilo šta, za bilo kad u životu ili za bilo koji razlog da zašije dugme. Iz muzeja Kozare ističu da ove godine imaju mnogo više aktivnosti koje se realizuju povodom Međunarodnog dana muzeja. Jedna od njih je i predstavljanje Prijedorskog muzeja u kulturnom centru Novi Sad. Naš kustos za likovnu zbirku je sinoć tamo otvorio izložbu koja je posvećena istoriji slikarstva na području grada. Također kustosi koji danas učestvuju u realizaciji sadržaja za Međunarodni dan muzeja već su sutra i prekosutra u Novom Sadu gdje će imati promocije i predavanja.
Pored stalnih postavki u ovoj kući kulture, posjetioci mogu pogledati istorijsku izložbu Obruč sjećanja 1942. 1972. i 2022. U subotu će na aerodromu Urije biti održan aeromiting povodom obilježavanja 80 godina od osnivanja prve partizanske avijacije, kao i 70 godina postojanja aerokluba Prijedor. U aeromitingu će učestvovati oko 30 letjelica iz svih zemalja sa područja bivše Jugoslavije. Također će biti promovisana i monografija 70 godina aerokluba Prijedor. Aeroklub Prijedor osnovan je davne 1952. godine. Tokom 70 godina postojanja mijenjao je nazive, ali rad nije prekidao. Svi uspjesi i rezultati tokom 7 decenija postojanja prikazani su u monografiji 70 godina Aerokluba Prijedor. Zaista smo ponosni na izdavanje i monografije i kontinuiranog rada Aerokluba Prijedor. Aeroklub Prijedor obuhvata nekoliko segmenata a koji su važni i istaknuti u ovoj monografiji jeste sama disciplina kojima se bave vazduhoplovni sport, to je padobranstvo, motorno letenje, jedriličarstvo i sada već ovi savremeniji sportovi kao što su zmajarstvo i dronovi. Sve polako to i dolazi na ovaj naš aerodrom. Pored 70 godina postojanja Prijedorskog aerokluba, u subotu će biti obilježeno i 80 godina od formiranja prve partizanske avijacije na aerodromu Urije. Taj dan od 12 časova posjetioci će na aerodromu moći da uživaju u spektakularnom aeromitingu. Znači, jedan 30-ak lijepih letjelica će doći na naš aerodrom, 4-5 helikoptera, doći žirokopteri iz Sarajeva, a zvijezda će biti najvjerovatnije jedan. Po mom mišljenju je Galeb G2 koji će sletiti prvi put na aerodromu Urije. Evo tom prilikom, znači, ćete uživo moći da vidite to. Pored toga učešće uzeće i jedrilice, uzeće i helikopteri, uzeće i Red Bull, znači pilot Petar Podlunšek s Extra 300, što su naši građani to gledali preko televizije, to će moći uživo da vide u Prijedoru kako to izgleda sa dimnim efektima. Na Prijedorski aerodrom u subotu će sletjeti i balon iz Mostara. Na aeromitingu srešće se i piloti iz Srbije, Crne Gore, Makedonije, Slovenije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Neki od njih bili su u Jugoslovenskoj narodnoj armiji i srešće se ponovo nakon 30 godina. Predsjednik organizacionog odbora za obilježavanje ova dva jubileja na Prijedorskom aerodromu je srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik. 10. jubilarni maraton stazama Branka Ćopića bit će održan 28. maja u Novom Gradu. Više informacija o ovoj manifestaciji ima naša Vedrana Nišević. 10. jubilarni maraton stazama Branka Ćopića bit će održan 28. maja. Više informacija o tome reći će nam Dado Đinić, predsjednik Atletskog kluba Sloboda Novi Grad. Evo, gospodine Điniću, da nam kažete ko organizuje maraton i kakva je to manifestacija? Manifestacija je sportsko-rekreativnog karaktera koja ima tendencije da preraste i u takmičarskog karaktera međunarodnog. Glavni pokrovitelj ove manifestacije je opština Novi Grad, a Atletski klub je tehnički organizator manifestacije. Kakav je način prijave i da li do sada ima prijavljenih učesnika? Način prijave je preko web adrese, preko linka na web adresi Atletskog kluba Sloboda i Facebook stranice Atletskog kluba Sloboda. Za sada imamo 120 prijavljenih učesnika za glavnu trku maraton i polumaraton. Koji je osnovni cilj maratona? Osnovni cilj ideja maratona je da kroz jednu sportsku manifestaciju ovjekovičimo lik i djelo Branka Ćopića, koji je poznati pisac sa naših krajeva. Maraton se održava tradicionalno već 10 godina. Da li je to nešto što planirate da nastavite i u narednom periodu? Naravno, svake godine ćemo se truditi da u taj naš maraton, da sada 10. da dignemo na jedan veći nivo i da što više učesnika, to jest trkača, prizovemo da dođu u opštinu Novi Grad, da trče maraton i da uživaju u predjelima opštine. Dokada traju prijave i da li postoji neki način uplate možda? Prijave traju online do 23. petog da se prijavi, a prijaviti se mogu i dva dana prije trke na štandovima koji će biti postavljeni pored gradske bine, gdje će volonteri uzmati prijave od svih učesnika koji žele to da učine. Evo, da li postoje neke nagrade?
No, trenutno su revijalnog je tipa, znači postoje samo medalje za prva, druga i treća mjesta, a u budućnosti ćemo gledati da kroz sponzorstvo privatnika sa opštine Novi Grad omogućimo i novčana sredstva za nagrade. Znači maraton je 28. maja, ukoliko časova počinje, i ovom prilikom i da pozovemo sve one koji žele da se prijave. 28. maja u 9 časova starta početak maratona iz opštine Krupna Unija, završava se u Novom Gradu, a u 10 časova počinje polumaraton sa opštine Novi Grad i završava kod gradske bine u opštini Novi Grad. Sve zainteresovane koje žele da se prijave mogu to da učine preko već do sada rečeno, znači web adrese naše, a mogu i na 2 dana prije trke da dođu da prijave se, da trče maraton i da uživaju u njemu. Hvala vam puno. Naravno. Hvala i vama. Evo i kako nas vrijeme očekuje sutra. Podsjetimo se još jednom na najvažnije vijesti dana. Nakon rebalansa budžeta Srpske, veća novčana primanja i subvencije u privredi i poljoprivredi. Iz korita rijeke Sane ronioci izvadili minu. Pridorčani mjerili šećer u krvi u pokretnoj ordinaciji na Malom trgu. Brojnim sadržajima obilježen Dan muzeja Kozare. U subotu na Prijedorskom aerodromu 30 letjelica izvodi spektakl. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve od naše informativne redakcije. Ne mijenjajte kanal. Prijatno večer.